Ali evo da čujemo šta kažu brojke. Najpre od Bele Palanke do Pirota, u kom procentu ili kilometraži je koridor 10 u funkciji? Dobar dan i dobrodošli na naše gradilište. Drago nam je da se interesujete za našu problematiku, za naše radove. Kao što vidite, radi se svakodnevno, radi se od dve smene. Precizan odgovor na vaše pitanje, od Bele Palanke do Dimitrovgrada, situacija sledeća. Od Crvene reke do Čiflika, pušteno javni saobraćaj po novom profilu sa završnim slovima asfalta 13. jula 2017. Od Čiflika do Staničenja je isto 12.04 km 13. jula 2017. Staničenje Pirot smo puštali fazno, kako smo koju deonicu završavali i formirali funkcionalno tehničke celine. 16. septembra 2017. pušteno je 8 km od pumpe Blue Petrol do petlje Pirot Istok, a kasnije smo puštali deonicu 5A i pušteno je 5,5 km punog profila od tunela Sopot do tunela Sadlah, a ovih dana vršimo završne radove i preostalih 4 km. Konkretno na ovoj deonici imamo dva problema gde smo na izvedene radove nakon nekih dodatnih istraživanja zaključili da su potrebna dodatna istraživanja, a to je na kilometru 65 i ovde na kilometru 72. Radi se o nekoj globalnoj nestabilnosti kosina i izvršili smo dodatna geomehanička istraživanja i dodatnu projektnu dokumentaciju, tako da će na ta dva segmenta biti potrebno da se urade dodatno osiguranje. Evo samo da pojasnimo ljudima, dakle mi sada nalazimo ispred tunela na ulazu u Pirot, jel tako? Da. E, upravo se ovde ispitivanja obavljaju da bi se ove kosine ojačale, jel tako? Jeste. To je na ulazu tunel Sarlah na kilometru 72. Tu je po osnovnom projektu bio urađen potpuni zid. Međutim, klizište je ozbiljnijeg karaktera, izvršili smo dodatna geomehanička istraživanja i uradili dodatnu projektnu dokumentaciju i zaključili da je potrebno dodatna osiguranja, koje evo upravo vršimo sa bušenjem dodatnih šipova i izradom kasnije betonskih platana, tako da će ovo parče od par stotina metara biti posljednje pušteno u saobraćaj, to je ovaj desna traka autoputa na ulazu saobraćaja. Prema dinamici koju ste predvidjeli, kad se može očekivati da radovi budu završeni? Pa, u svakom slučaju završavamo radove u okviru ove građevinske sezone, a paralelno s radovima na izradi trase i objekata radimo i gomilu drugih radova na izradi lokalnih puteva, na izradi ove lokalne saobraćajnice pored Tigra i na, završili smo radove na lokalnom putu 2. Moramo da izvršimo i obilazak deponije, regulaciju reke Nišave, tako da ima mnogo pratećih radova i radova na uređenju gradilišta i mnogo sitnih pozicija koje se možda i ne vide. Kada upravo o tome govorite, kakva je tu situacija gde se ovde radi most pored tog puta, pored Tigra koji ide, šta sve tu uradilo do sada? Pa to su radili u završnoj fazi, preostaje da se uradi završni sloj asfalta, da se uradi ova veza sa magistralnim putem, hidroizolacija na mostu je u toku, su radovi i asfaltiranje mosta i znači završni sloj asfalta na tom putu M9 i spoj sa fabrikom Tigar. Da se vratimo na Dimitrovgrad, područje Dimitrovgrada, šta je sve tu urađeno i šta se trenutno radi? Pa, obilaznica Dimitrovgrada je završena. Naknadno smo završili i radove na zapadnoj petlji, ulazu, zapadni deo ulaza u Dimitrovgrad. To je pušteno u saobraćaj 3. jula. Ostalo je isto radova koji će se završiti do kraja građevinske sezone na dodatnom osiguranja kosine gradinje, da bi se osigurala kosina za duži vremenski period i obezbedila potpuna bezbednost svih učesnika u saobraćaju. I evo ono što sve nas najviše interesuje, kada ćemo konačno moći da ovde vozimo, da ne bude mehanizacije, vaši planovi, kažem, se ipak onako realizuju u skladu kako ste predvideli, je li tako? U svakom slučaju, do kraja ove građevinske sezone, odnosno do kraja ove kalendarske godine, radovi će biti završeni. Kažem još jednom, mnogo je radova na uređenju gradilišta i tih sporednih radova, ali saobraćaj će biti definitivno pušten. Moram da vas samo pitam, i to možda nije u vašoj nadležnosti, ali nedavno je direktor Babić
obećao ljudima da će krajem ili početkom jeseni početi izgradnja petlje kod Sopota. Jeste, da li nam tim povodom nešto možete reći? Da, direktor je dao vrlo pouzdanu informaciju i tako se i dešava. Znači, u momentu kada je direktor dao informaciju, projektna dokumentacija bila je na reviziji u ministarstvu. Ministarstvo je uradilo reviziju, dobijen je pozitivni izveštaj i sada je kompletna projektna dokumentacija na prevodu na engleski jezik i započela je procedura oko izbora najpovoljnijeg izvođača za izvođenje i petlje Sopota.